U organizaciji mesne zajednice Bačinci, turističke organizacije i opštine Šid održana je tradicionalna privredno-turistička manifestacija Sremski ručak čobanski. Program manifestacije na lokalitetu Česmin Dom pored Bačinaca otvorila je pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Ljiljana Petrović. Zaista lepa manifestacija koja se održava 11. put. Prošle godine, eto, iz znamo koje su bile okolnosti, nije se održalo, koja zaista je pravi reprezent stočarstva, ne samo u opštini Šid, već u celom Sremu, pa i Vojvodini. I ovakve manifestacije treba da se održe i dalje i da se prošire i na ostale delove Vojvodine. Ono što mi kao sekretarijat možemo da kažemo je da ćemo da pomognemo takve manifestacije, osim onih standardnih subvencija koje imamo namijenjene stočarstvu. Programu je prisustvovao i predsjednik opštine Šid Zoran Semenović sa svojim saradnicima, dok je predsjednik mesne zajednice Bačinci Đorđe Stević pozdravio prisutne na početku programa, a o samoj manifestaciji kaže. Manifestacija Sremski ručak čobanski je po 11. put se održava u mestu Bačinci na Česminom dolu, koja je organizovana uz mesnu zajednicu opštinu Šid, kulturno-obrazovni centar, turističku organizaciju Šid i Privredna komora Srbije. Što se tiče čitave organizacije, učestvovali su i udruženje građana Sremskog ručka čobanskog, meštani sela, ljudi koji podržavaju tu manifestaciju. U takmičarskom delu najuspješniji u kuvanju ovčijeg paprikaša bio je Nenad Tošić iz Jakova kod Surčina, koji ima niz osvojenih nagrada na ovakvim manifestacijama u Srbiji. Spremio sam ovčiji paprikaš. Ovo mi je prvi put da dolazim u ovaj kraj deo. Išao po celoj Srbiji s takmičim, ali i ovdje prvi put. Zahvaljujući Slobi iz Zasavice koji me obavestio da se ovo danas održava, te sam ja zadnji moment uvatio da se prijavim. Otisak je predivan, ima dosta, ovako se održava u Platičevu, više namensko, više takmičara ima, tako da i ovo otprilike tako izgleda. Priznanja za takmičarski dio manifestacije uručio je predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković, a najuspješniji u petoboju za muškarce bio je Nemanja Ursus, kod žena Đurđa Kalinić, u prenošenju jagnjeta Milivoj Mitrović, u pecanju Strahinja Vidić, a za najuređenije poljoprivredno domaćinstvo proglašeno je gazdinstvo Petra Dezgića iz Kuzmina, dok je udruženje Radost iz Bačinaca imalo najuređeniji štand.